Nova pravila koja ograničavaju izvoz komponenti za dronove stupila su na snagu u Kini 1. septembra, a dobavljači su smanjili prodaju dronova u Ukrajini, piše New York Times. New York Times je naveo da su borbe u Ukrajini rat dronovima, zbog toga postoji sve veća zavisnost o dobavljačima bespilotnih letelica, posebno u Kini, jer jeftini dronovi koji su postali sve prisutni na frontu uglavnom dolaze iz Kine, najvećeg svetskog proizvođača ovih uređaja. Ovo je dalo Kini prikriveni uticaj u ratu. Kako je objavio New York Times, kineske kompanije su smanjile prodaju dronova i delova za dronove Ukrajincima. Kineske kompanije koje još uvijek prodaju te delove često zahtevaju od kupaca da koriste složene mreže posrednika. Ove prepreke u ratu dronova Rusiji daju prednost. Do juna ove godine kineske kompanije su direktno isporučile dronove Ukrajini za nešto više od 200.000 američkih dolara. U istom periodu Rusija je od kineskih trgovačkih kompanija direktno uvezla dronove u vrednosti od najmanje 14,5 miliona dolara.